Drage ekscelencije, dragi gosti i predstavnici medija, želim vam dobrodošlicu i ugodan boravak u rafineriji u ime predstavnika Nestro grupacije. Čast nam je i zadovoljstvo što ste se odazvali našem pozivu na ovu svečanost koja će obilježiti prvu etapu rekonstrukcije i modernizacije rafinerije i puštanja u rad novoizgrađenog postrojenja rafinerije nafte Brod. Riječ je o investiciji koja je obezbijedila rast obima prerade nafte sa 1,2 miliona tona do 3 miliona tona u godini, dok se istovremeno omogućuje prerada benzina u skladu sa Euro 5 standardom. Tako će novo postrojenje, blok za razdvajanje reformanta, obezbijediti smanjenje sadržaja štetnih komponenti benzena u benzinu do prihvatljivih ekoloških normi. Danas je za Nestro grupaciju veliki dan. U pogon će biti pušteno novo postrojenje koje će omogućiti da već u 2012. godini bude proizvedeno 290.000 tona benzina. Tom količinom goriva može se napuniti više od 7,5 miliona automobila. Этот объем топлива позволяет, значит, обеспечить топливом больше 7,5 миллионов автомобилей. Pri tome, prema planu, rafinerija će raditi sa polovinom svoje projektne snage. Investicije u obnavljanju proizvodnih kapaciteta sekcija 31, 32 i 37 iznose oko 8 miliona evra. Investicije za izgradnju novih postrojenja iznose više od 10 miliona evra. Drugom fazom rekonstrukcije rafinerije predviđena je izgradnja novog postrojenja izomerizacije.